Luka Vujović i Anelija Ahmić sedeli su u pubu prijatelji da porazgovaraju, a on joj se bez prevelike zadrške bacio u naručje. Fanovi realitija nisu propustili priliku da prokomentarišu najnovija dešavanja, a Luka je Aneli dao mnogi smjernice o tome kako treba da se ponaša u realitiju, jer je imao prilike da iz apartmana posmatra sve što se oko Ahmićeve dešavalo u posljednje vrijeme. Šta osjećaš prema Sandri, upitala ga je Ahmićeva direktno. Ne mogu da kažem do ponedeljka, čudna si. Imam osjećaj da kad muškarac da sebe, tebi previše, da si osoba koja ne bi uzvratila toliko poštovanja, nego bi koristila tu situaciju. To je možda i normalno, smejao se Luka. Normalno je da svaka žena koristi situaciju, ali ti meni nikada nisi ostavio utisak ozbiljnog muškarca. Ja sam se tebi predala uprkos tome. Nisam osjetila tvoju sigurnost, dodala je Aneli.